Rasveta u velikoj hali sportsko-rekreacionog centra 7. juli u Paraćinu kompletno je zamenjena nakon 10 godina. Vrednost materijala koji je ugrađen bila je oko 150 do 200 hiljada dinara, a posao zamene rasvete uradili su zaposleni sportskog centra uz pomoć Direkcije za izgradnju opštine Paraćin. To se radi na taj neki period 8 do 10 godina. Naravno, ona svake godine se dopunjava ako crkne neka sjelica ili starter ili osigurač, ali ove godine je došlo to vreme da se ona mora kompletno renovirati, zameniti i to je urađeno sad za ove prošle praznike, rađeno je 2 dana. Moram se zahvaliti našoj direkciji i gospodinu Milojkoviću na pomoći. Oni su nam dali svoj kamion sa korpom i dvojicu ljudi koji su nam pomogli, to smo radili za 2 dana. Rasveta u velikoj hali sportskog centra urađena je u 3 nivoa. Sada što vidite ovaj trening ovde, to je prvi nivo rasvete. Drugi nivo rasvete se koristi za treninge i odigravanje nekih utakmica. I treći nivo rasvete ako zahtevaju neki događaj da se to malo bolje vidi, kao što su takmičenja stonotenisera, kao što su neki događaj i mini tini fest ili tako nešto. Trenutno je pauza kada su sportska takmičenja u pitanju, ali treninzi sportskih klubova se i ovih dana redovno odvijaju u halama sportskog centra i bazenu. Mi pokušavamo da svim klubovima koji rade kod nas damo jednaki tretman. Možda je to nemoguće svakome uraditi. Postoje klubovi koji se takmiče u nekoj većoj ligi, višom nivou takmičenja i normalno je da oni možda imaju neki termin više. Naši termini su svi zauzeti, uglavnom popodnevni od 4-5 sati pa navečer do 11-12 sati. Pre podne ima nešto termina kad nisu škole tu, ali to je opet nije popularan termin i svi nešto rade pre podne, idu u škole. Svi sadržaji dostupni su i za rekreaciju. Članovi udruženja koje okupljaju osobe sa invaliditetom u našem gradu mogu besplatno da koriste bazen sportskog centra, dok su za paraćinske penzionere svi sadržaji potpuno besplatni. Tokom leta i najbolji učenici paraćinskih osnovnih i srednjih škola stiču pravo na besplatno korišćenje bazena. Bazen je taj koji radi od 12 do 5 za rekreativne potrebe naših građana. Ujutru su od 8 do 10 plivači, od 10 do 12 sati imamo neki termin koji koriste socijalne grupe, mada oni zimi to malo manje koriste, pa tu puštamo i korisnika koji dođu u to vreme, a onda od 5 sati pa do 10 sati su trening rezervisano za treninge sportski ovih plivačkih i vaterpolo kluba i od 22 časa do 1 noć, to je isto termin gradski, takozvano noćno kupanje. Pa moram reći da Paraćinci najmanje dolaze, tu nam više dolaze ljudi sa strane. Ćuprija, Jagodina, čak iz Kruševca, Kragujevca, imaju oni zatvorene bazene, ali oni su mnogo hladniji, to su veliki kompleks koji je teško grejati. Naša voda je u većem bazenu 27 do 29 stepeni, a mali je 30 do 32 stepena. Kuglana non stop od 8 ujutru do 1 noću, kad mi radimo, radi i taj deo naš prostora. Ona nije baš u nekoj eksploataciji veliko, jesu večernji termini, ali preko dana tu retko ko dolazi. Kad su raspusti, kad dođu ljudi sa strane, onda tu malo više ima posetilaca. Bazen koriste svi od 7 do 77 godina, da tako kažem. Kuglanje koriste uglavnom mlađe i porodice. Malo je starijih ljudi, mada je to sport upravo za rekreaciju i zabavu tih ljudi u starijem dobu. Glavni cilj zaposlenih u sportskom centru Paraćin je da kvalitet usluga koje pružaju bude na što višem nivou. Posebni napori ulažu se u to da sve prostorije budu čiste i spremne za korišćenje, a valja napomenuti da je to površina od 5000 kvadratnih metara prostora koje svakodnevno treba očistiti. Mi što se tiče dogradnje naših objekata i zaokružena je ta naša ponuda, najpotrebnije nam je recimo sad ta dva takozvana smeštajna kapaciteta u smislu da možemo naše rekvizite odložiti, to su tako spremišta za to nemamo i to je trebalo da se gradi 18. pa 19. pa evo neće ni 20. Nažalost, nema se razumevanja i novac je u pitanju. Oni su iza objekta planirani da se rade i tu postoji jedan izlaz iz nove sale gde bi se napravio i onda bi se ti objekti koristili da možemo sve ove rekvizite koje vidite ovde, to sve stoji po salama, stoji nam u hodniku po ulaznom holu i tako dalje. Ne računajući gledaoce velikih sportskih i kulturnih događaja, objekat sportsko-rekreacionog centra 7. juli u Paraćinu je u 2018. godini posetilo oko 220.000 ljudi. Iako još uvek nema podataka koliko je posetilaca i korisnika sadržaja koje nudi sportski centar bilo prošle godine, prema očekivanjima taj broj bi trebalo da bude sličan kao i 2018.